Na gradskom stadionu u Šidu minulog vikenda održan je treći memorialni turnir Miroslav Vojić Bojke, koji fudbalski klub Radnički Šida organizuje u znak sjećanja na svog bivšeg istaknutog igrača i trenera. Po klubu, pored standardnih prvotimaca, ima pionire i kadete koji se takmiče u kvalitetnoj ligi Vojvodine, a mimo svega toga, kao što vidite i kao što ste i čuli, 11 naših ekipa omladinske škole od selekcije 2010. do 2015. se danas i sutra takmiče na ovom trećem memorijalnom turniru Miroslav Vojić Bojke, tako da mi ćemo i u buduće da gajimo taj, da kažem, trend i praksu ćemo imati da uvek decu guramo na turnire, da ih izvodimo na terene, da se djeca igraju, da uživaju i sigurno da ćemo se odazivati na ostale turnire kao što jesmo i do sada. Ove godine je u dvodnevnim takmičenjima nastupilo preko 60 ekipa u najmlađim kategorijama. Pored klubova iz naše zemlje, na ovogodišnjem turniru nastupile su i fudbalske selekcije iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. U treći po redu memorialni međunarodni turnir Miroslav Bojić Bojke na današnjem turniru učestvuju para godišta 2010. 12. i 14. godište. Danas očekujemo, odnosno odazvalo se 30 ekipa, da u ponovili imamo 28 ekipa. Sve ukupno je 47 ekipa koje smo mi dočekali ovdje u Šidu i 11 naših ekipa. Danas lepo vrijeme, odazvali su se, svi su stigli na stadion, zadovoljni su, nema nikakvih primjedbi, igraju se utakmice u čast našeg igrača i trenera i jednog od, što kaže, boljih igrača Radničkog i Šida. Ovo je treći po redu i možemo se pohvaliti da je ove godine najviše ekipa iz inostranstva. Imamo 3 ekipe iz Bosne i Hercegovine, imamo 3 ekipe iz Hrvatske, imamo Fruškogorac iz Iloka, NK Div Vinkovce, imamo Haške Sokol Stari Jankovci, Polet Brod, Prijatelji Brod i Proletar Dvora. Mlađe selekcije fudbalskog kluba Radnički Šida imali su velikog uspjeha na ovogodišnjem turniru. Selekcije dečaka rođenih 2010. 2011. i 2015. godine osvojili su prva mjesta u svojim kategorijama, dok su i ostale ekipe ovog kluba također imale zapaženog uspjeha. Očekujem još pobjeda, ćemo osvojiti ovaj turnir. Inače, za razliku od prvog tima Radničkog koji je završio ovogodišnju sezonu, mlađe selekcije ovog kluba nastavljaju sa svojim nastupima na brojnim turnirima koji će se održati ovog leta širom naše zemlje.